Posle usvajanja zapisnika sa prethodne sednice opštinskog veća opštine Aranđelovac, članovi veća su doneli odluku o davanju saglasnosti na program korišćenja subvencija javnom komunalnom preduzeću Zelenilo za 2018. godinu. Zatim je izglasano rešenje o promeni apropriacije za opštinsko veće po osnovu usluga po ugovoru, dotacija i ostalih transfera, kao i za opštinsku upravu po osnovu otpremnine i pomoći. Također su razmatrene i izmene financijskog plana opštinskog veća opštine Aranđelovac. Članovi opštinskog veća su danas izglasali i pravilnik o odobravanju i finansiranju programa kojima se zadovoljavaju potrebe i interesi građana u opštini Aranđelovac. Donet je i pravilnik o kategorizaciji sportskih organizacija koji je usaglašen sa republičkim pravilnikom. Na osnovu ovog pravilnika se utvrđuje kategorija sportskih organizacija, a na osnovu nje se iz opštinskog budžeta izdvajaju sredstva. U nastavku današnje sednice opštinskog veća doneto je i rešenje o obrazovanju radne grupe za prevenciju i zaštitu od vršnjačkog nasilja u školama. Na nedavno održanoj sednici potekla je inicijativa, a danas je i oformljena sedmočlana radna grupa koju čine predstavnici Centra za socijalni rad, Zdravstvenog centra, Prosvete, Pravosuđa i opštinskog veća. Predsedavajući radne grupe je Danko Perišić, član opštinskog veća, koji će sa ostalim članovima grupe ubrzo uraditi program i plan aktivnosti, odnosno preventivnih mera za suzbijanje vršnjačkog nasilja u školama. Kao i na prethodnim sednicama, doneto je rešenje o davanju nepokretnosti u javnoj svojini opštine Aranđelovac na korišćenje. Zatim su članovi opštinskog veća odobrili zahtev jednom bračnom paru koji će za troškove vantelesne oplodnje iz opštinskog budžeta dobiti 250.000 dinara.